Istok i zapad su oduvek bili dva različita sveta. Dve geografske tačke sa velikim unutrašnjim razlikama, materijalnim bogatstvima i filozofijom života. Velike razlike su vekovima bile prisutne, ali moderni globalizam je učinio da se nacije, običaji, religije i potrebe vremenom približe i da narodi sve više budu usredsređeni jedni na druge. Potrošačko društvo više ne poznaje granice. Trgovina između istoka i zapada danas je veća nego ikada. Svakoga dana na hiljade tona različite robe prelazi granice bivših sovjetskih republika, poneviše Rusije, Ukrajine, Belorusije i Kazahstana i odlazi do svojih kupaca u zapadne zemlje Evropske unije. Na prostorima ovih bivših sovjetskih republika nalaze se najveća nalazišta rudnog bogatstva, hrane i energenata u Evropi, pre svega tečnog naftnog gasa. Ova roba se kamionima i železnicom transportuje po celoj Evropi. Iz strateških razloga, roba koja stiže železnicom iz ovih zemalja mora da se pretovara u evropske vagone, jer postoji razlika u širini ruskih i evropskih koloseka. Roba ruskim vagonima stiže do mesta Zahonj, koje se nalazi u Mađarskoj, na svega 5 km od graničnog prelaza Čop u Ukrajini. U njemu se vrši carinjenje i pretovar u kamione i vagone, koji dalje distribuiraju gas i ostalu robu do određenih kupaca po celom balkanskom regionu. U ovom mestu, koje je tromeđa Mađarske, Ukrajine i Slovačke, posluje i preduzeće Transfer Air, koje predstavlja vezu pretovara robe iz ruskih u evropske vagone. Transfer Air je prvo specijalizovano preduzeće koje se bavi međunarodnim transportom i pretovarom robe u Zahonju. Osnovna delatnost firme je pružanje usluga pretovara, manipulacije i skladištenja robe, usluga spoljnotrgovinskog posredovanja, prevoz robe u drumskom i železničkom saobraćaju i špeditersko-carinski poslovi. Preduzeće raspolaže železničkim i kamionskim terminalom za pretovar robe iz ruskih u evropske vagone, a sam položaj terminala obezbeđuje dobru stratešku i logističku poziciju. Firma raspolaže sa 3000 kvadratnih metara zatvorenog magacinskog prostora i 51.383 kvadratna metra otvorenog skladišnog prostora, a od toga 1854 kvadratnih metara predstavlja javno carinsko skladište. Transfer Air veoma uspešno obezbeđuje siguran i brz prevoz robe na željenu destinaciju vozilima u drumskom i železničkom saobraćaju i obavlja sve vrste carinskih usluga sa robom i posreduje kod državnih i inspekcijskih organa. U našim objektima možete izvršiti pretovar industrijske i poljoprivredne robe, prehrambene robe, građevinskog materijala i ostale robe. Preduzeće posjeduje i modern terminal za pretovar tečnog naftnog gasa kapaciteta 15.000 tona na mesečnom nivou sa skladišnim prostorom od 2000 kubnih metara. Terminal za pretakanje tečnog naftnog gasa je opremljen opremom visoke tehnologije vodećih svetskih proizvođača. Terminal, pored pretakanja tečnog naftnog gasa, omogućava i pretakanje čistog propana, butana i ostalih frakcija nafte. Transfer Air svoju osnovnu delatnost razvija na efikasan način od 1990. godine i posle 23 godine dugog postojanja predstavlja ponosnu članicu Lion grupe, u čijem se sastavu firma danas nalazi. Svaki posao se izvršava maksimalno korektno i brzo, što je firmu i dovelo do današnjeg nivoa pružanja usluga. Naši najznačajniji dugogodišnji partneri u Mađarskoj između ostalog su i Eko, NZRT Trade, UBM, Polin Trade, Dio i Tehpol. Svojim komitentima nudimo najkvalitetnije obavljanje poverenih poslova, a cilj nam je da se postigne što bolja pozicija na tržištu u pogledu kvaliteta pružanja usluga iz oblasti špeditersko-carinskih poslova, spoljno-trgovinskog posredovanja i usluga pretovara i skladištenja robe. Ovaj cilj ostvaruje se stalnim poboljšanjima u svim oblastima poslovanja i stalnim inovacijama, unapređenjima, ulaganjima i stalnim stručnim usavršavanjem kadrova. Transfer Air, vaša veza između istoka i zapada.